Ślicznej kozy! Proszę, i was tyle, no gada, szybko, woka! Poznata priča o Vuku i sedam kozlića dobila je svoj nastavak u novoj predstavi kazališne družine Ivana Brlić-Mažuranić, znakovitog imena Vuk i sedmi kozlić. Ovdje se radi o nekom suđenju između sedmog kozlića i Vuka i moja malenkost, evo i sam kostim govori da sam ja sutkinja u tom procesu i nećemo vam otkriti ko je na kraju kriv, a tko nije, tko je lagao, a tko govori istinu. U ulozi Vuka našao se Matej Safundžić. Teretana Fik i Hik kod Vjeverice Marija Minarić. Tamo sam 6 dana od djela. A sedmog kozlića Valentina Srnojević. Hajdemo otvoriti našoj mami. Redateljske palice po peti puta uhvatio se Mario Kovač i ovaj puta očekuje nas odmah kod tradicionalne i svima poznate priče. Već sami recesijski naslov u kojem smo nemamo sedam kozlića nego samo jednog i to sedmog pokazuje da je ovo predstava koja radi jedan odmak od standardne priče. Konkretno kod nas doveli smo Vuka i kozlića na sud. Znači toliko se svađali da su završili na sudu gdje jedan i drugi moraju rekonstruirati priču, objasniti što se dogodilo, ko je koga pojao, čija majka crnu vunu prede, što se tu uopće desilo. A evo jedna zbunjena sutkinja koja će vjerojatno nasmijati odrasle, ali iz krivih razloga. Za tekst je bila zadužena Brođanka Kristina Kegljen, koja već godinama surađuje s kazališnom družinom. Ovo nam je već, sad ne znam, napamet 6. ili 7. suradnja od 2014. zapravo uporno Darija želi surađivati sa mnom i nekako smo uspostavili tu neku dobru praksu. Ja napišem tekst, Mario to lijepo postavi na noge i tako mi nekako dobro funkcioniramo. Tako da mi je jako drago da mogu na taj način dati nekako obol Slavonskom Brodu. Tekst je nastao zapravo ciljano baš za troje glumaca koji igraju te uloge, a Kristina Kegljen koja je radila dramatizaciju ih također kao i ja osobno i privatno zna. Tako, uloge su baš pisane za njih troje, svi su zato kliknuli, uklopili se ovdje. Mi uvijek se trudimo razveseliti publiku, Kristina uvijek jako lijepo raspiše taj tekst, Andrija Rudić koji je radio glazbu je upotpunio to savršeno i normalno Mario koji zna svoj posao i zna što treba napraviti s nama. Dječje predstave, pa tako i ova, uvijek nose pozitivne moralne pouke. Mislim da će djeca uživati i mislim da će im se poruka jako svidjeti, a to je, s obzirom da smo napravili koncept na taj način da su Vuk i taj sedmi problematični kozlić u sudnici, pa ćemo vidjeti tko će izvući deblji kraj i kako će zapravo pouku djeca izvući iz svega toga, a koja ima veze i sa laganjem i sa prevelikim izmaštavanjem stvari, vidjet ćemo sve na kraju. Prva sezonska premijera kazališne družine, prigodno na 10. rođendan jedinog profesionalnog ansambla u Slavonskom Brodu, kao poklon vjernoj publici. Znači, na današnji dan, prije 10 godina, umjetnička organizacija kazališna družina Ivana Brlić-Mažuranić je upisana u registar umjetničkih organizacija pri Ministarstvu kulture i u očevidniku kazališta i baš na današnji dan imamo novu premijeru Vuki i sedmi kozlić. Čestitkama za ovu obljetnicu pridružuju se i dugogodišnji suradnici. 10. Godišnjica rada, meni je ovo 5. već premijera za kazališnu družinu Ivana Brlić-Mažuranić i moram reći da ću se i opet ponovo odazvat svaki put kad me pozovu, jer evo, tako neka vrsta topline, prijateljstva i ono što nas ovdje spaja i zbog čega mislim i da radimo predstave koje su dobro primljene od strane publike. Ja im želim puno sreće, oni super rade svoj posao. Cijela Hrvatska je čula za kazališnu družinu, nema u kojem vrtiću se nisu pojavili, koju djecu iz koje županije nisu obradovali. Tako da mi je jako drago zbog njih i mislim da oni guraju tu mašineriju na jako dobar način i rade odličan posao i mislim da bi se to trebalo možda malo više cijeniti nego što to cijeni sada. A najbolja čestitka je ispunjena kazališno-koncertna dvorana i dječji smijeh. Divni da istjeraju pitom.